Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala ešrafil enbijai vel mursalin, nebijina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi, wa meni tebahum bi ihsanin ila jevmiddin, emma ba'd, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Peto pravilo menhađa selefa u akidi, odnosno menhađa ehli sunneta vel džemata u akidi je, ahad predaje se koriste kao izvor vjerovanja. Ovo je, draga braćo, znači izuzetno bitno pravilo. I nažalost, sve islamske sekte, ama baš sve, su prekršile ovo pravilo. Prve generacije muslimana, draga braćo, znači uzimale su cijeli sunnet koji je prenesen ispravnim putem. I nisu pravile razliku između ahad i mutevatir predaja. Bez obzira da li je bila riječ o vjerovanju ili drugim poglavljima, iako nas u ovom trenutku interesuje samo vjerovanje. Šta je mutevatir, a šta ahad predaja i kakva je razlika između njih? I mutevatir i ahad predaje su ispravni hadisi. Razlika je u tome što u svakoj halki u lancu prenosioca mutevatir predaja treba da ima 5, 6 ili više ravija, odnosno prenosioca, dok ahad predaja je onaj hadis, znači koji u svakoj toj halki ima jednu, dvojicu ili trojicu ravija, odnosno prenosioca. I treba da znamo da su, znači, ogromna većina hadisa upravo ahad predaje. Zašto je ovo pravilo bitno? Zato što islamske sekte u akidi, nažalost, koriste samo mutevatir predaje, a ahad predaje odbacuju u potpunosti. Iako je većina hadisa zapravo ahad predaja. Pa odbacivanjem takvih hadisa napravili su sebi prostor da mogu u akidi reći šta god poželi. Treba da znamo, draga braćo, da u vrijeme selefa, znači, ovakva podjela hadisa uopšte nije postojala. Poslaniku hadis je drugi izvor islamskog vjerozakona, odmah nakon Kur'ana. Iako je stepen niže od Kur'ana, ipak je po pitanju argumentacije na istom stepenu kao i Kur'an. Jer jedno i drugo je objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Imam Buhari rahmehullah prenosi od Abdullaha ibn Omara hadis u kome se kaže: ljudi su klanjali sabah namaz u džami u Kubba'u, kada im je došao neko i rekao: ove noći Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, objavljen je dio Kur'ana i naređeno mu je da se okrene prema Kabi, pa se i vi okrenete prema njoj. Oni su do tada licima bili okrenuti prema Šamu, pa su se tog trenutka u namazu okrenuli prema Kabi. Dokazivanje ovim hadisom da ashabi, znači, nisu pravili razliku između mutevatir i ahad predaja je sasvim jasno. Ljudi su, znači, klanjali u Kubba'u. To je u to vrijeme bilo predgrađe Medine. Okrenut prema Bejtul Makdis, tadašnjoj kibli muslimana. Hadis je, znači, prenesen od jednog čovjeka. I to je bio sasvim dovoljan dokaz da promijene smjer i da se okrene prema Kabi. I to čak za vrijeme namaza. Hadisi na ovu temu su zaista mnogobrojni. Znamo da je poslanik alejhiselam slao stranim vladarima pojedince da ljude pozivaju u islam. Mnoge ashabe, znači, slao je u razne krajeve. Znamo da je Muaza poslao u Jemen, Ebu Musa u Zebid, Ebu Ubejdu u Neđran. Svaki, znači, od ovih pojedinaca bio je dovoljan kao dokaz ispravnosti, a ljudi su bili obavezni da prihvate ono što su ashabi donijeli i u šta su pozivali. Ibn Hazm kaže: ummet je saglasan na tome da se prima ahad predaja koju prenosi pouzdana osoba od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također svi pripadnici islama imali su ovakav stav. Sve dok se nije pojavila skupina Mu'tezila nakon 100 godina od hidžre, pa su se suprotstavili ovom konsenzusu.
Konsenzus po ovom pitanju prenosi i Hatib el-Bagdadi, Ibn Abdilber, Ibn Tejmije i drugi. Međutim, islamske sekte poput Mu'tezila, Ešarija i Maturidija ne uzimaju predaje ahad u akid i zato su u mnogim stvarima zalutali i skrenuli sa pravog puta. Imamo i Haridžije i Kur'anije koji uopšte ne uzimaju hadise u akidi i zato su još više zalutali. Imamo i racionaliste kojih je dosta na našim prostorima, koji smatraju da hadis uopšte nije objava, nego da je to ijtihad poslanikov. Znači, racionalisti, smatrajući da hadis nije objava, ostavili su sve hadise pa i ahad predaje. Isto tako, znači, i Haridžije i Kur'anije, ne uzimajući hadise u akidi, ne uzimaju, znači, ni ahad predaje. Tako da nijedna islamska sekta, znači, ne uzima ahad hadise ili ahad predaje u akidi. A kakve su posljedice toga? Navešću primjer muslimana sa naših prostora. Maturidije, odbacivajući ahad predaje, u kojima jasno stoji da su dijela sastavni dio imana, poput hadisa kojeg bilježi ima Buhari, rahmehullah, u kojem poslanik, alejhiselam, kaže: vjerovanje se sastoji iz 70 i nešto dijelova. Najveći među njima je izgovaranje riječi la ilaha illallah, a najmanji je ukloniti smetnju sa puta, a i stid je sastavni dio imana. Na osnovu ovog hadisa jasno vidimo da su dijela sastavni dio imana, odnosno da u definiciju imana ulaze i dijela. Međutim, odbacujući ovakve predaje, Maturidije kažu da je iman samo potvrda srce. I zbog ovakvog stava maturidijske uleme, nažalost, većina naroda u Bosni i Hercegovini uvjerenje su da dijela nisu sastavni dio imana. I ovo je glavni razlog slabog praktikovanja vjere kod većine muslimana Bosne i Hercegovine i kod većine muslimana na našim prostorima. Jer zašto bi se neko mučio da klanja, da daje zekijat, da ide na hadž, kad se može biti musliman i bez ovoga? Dovoljno je, znači, da se ima čisto srce, kako mnogi od njih kažu. Maturidije isto smatraju da grijesi i novotarije ne štete imanu, niti utiču na njega, te da čovjek može biti musliman makar od vjere ništa ne radio. I zato nam je stanje ovako kako jest. Treba još kazati da prve generacije muslimana nisu gradili svoju akidu na slabim ili izmišljenim predajama, a u tome ih u potpunosti slijedi Ehli Sunnet vel Džemat. Za razliku od šija i sufija, koji grade svoje uvjerenje, akidu, na slabim čak i izmišljenim predajama, i zato su to sekte koje su najviše skrenule sa pravog puta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put i da nam pokaže istinu istinom i da nam da da je slijedimo, a da nam pokaže neistinu neistinom i da ne dozvoli da je slijedimo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.